Pratite Federaciju danas. Najmanje 170 osoba poginulo je u snažnom zemljotresu koji je pogodio dijelove Afganistana, Pakistana i Indije. Više od 600 je povrijeđenih, a strahuje se da broj žrtava nije konačan. Više informacije imaćemo u našem drugom dnevniku. U nastavku o dešavanjima u našoj zemlji, izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine u ovoj godini biće objavljen za nekoliko sedmica i biće bolje od izvještaja iz prethodnih godina, možda i bolje nego ikada do sada, izjavio je šef delegacije i specijalni predstavnik Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark na petom parlamentarnom forumu za ekonomske integracije koji je održan u Sarajevu. Domaćin je bila zajednička komisija za evropske integracije državnog parlamenta, a učestvovali su i predstavnici entitetskih i kantonalnih vlasti te Brčko distrikta. Bilo je riječi o evropskom putu naše zemlje te o dosad urađenom u realizaciji reformske agende koju su jednoglasno podržali na svim nivoima vlasti. Agenda je produkt jasne spoznaje domaćih vlasti o problemima sa kojima smo se suočavali u oblasti ekonomije, socijalne politike i vladavine prava, jasnog definiranja uzroka tih problema i konačno modela koji će nam omogućiti da u kratkom vremenskom periodu otklonimo uočene probleme i oslobodimo prije svega ekonomske potencijale stavljajući ih funkciju održivog razvoja Bosne i Hercegovine. Reformska agenda je bez sumnje najambiciozniji set reformi od postanka Bosne i Hercegovine. Evropska unija i međunarodne finansijske institucije su spremne pomoći sa oko milijardu eura u naredne tri godine. Također smo spremni investirati dodatnih pola milijarde eura. O evropskom putu naše zemlje bilo je riječi na konferenciji pod nazivom Od sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju do EU članstva šta, kada i kako. Cilj je ukazati na važnost jačanja javne uprave, posebno onih institucija i službenika zaduženih za pitanje u vezi sa evropskim integracijama na svim nivoima vlasti u federaciji. Proces EU integracija je skup reformi koje bi trebale dovesti do ekonomske, društvene i političke stabilnosti te održivog ekonomskog razvoja. Na tom putu potrebno je realizirati tri aktivnosti na što su se vlasti obavezale. To je reformska agenda koju su sve tri vlade potpisale i već je intenzivno rade. Imamo sporazum o pridruživanju i stabilizaciji koji smo potpisali i koji također realiziramo. I na putu je, vjerujem, vrlo brzo i usvajanje mehanizma koordinacije. Upravo mehanizam koordinacije je velika prepreka za upućivanje aplikacije BiH za članstvo u Evropskoj uniji. Predstavljao bi konsultacije pojedinih nivoa vlasti za određene oblasti, a trebao bi biti jedinstven stav države, a ne vlasti različitih nivoa kao što je bilo primjer. Govorimo o tom koordinacijskom mehanizmu već dugo i drago mi je što smo sada blizu dogovora koji će nam omogućiti da ga implementiramo umjesto što samo pričamo o njemu. Ambasador Ferguson je nadležnim za ove procese poručio da je važno da pokušaju dogovoriti i isprobati neki koordinacijski mehanizam, a da će im britanska vlada i drugi partneri iz Evropske unije pružiti tehničku pomoć. Generalni sekretar energetske zajednice Janez Kopač sastao se sa nadležnim u Bosni i Hercegovini za rješavanje pitanja u gasnom sektoru. Zaključeno je da je potrebna bolja saradnja u energetskom sektoru na državnom nivou kako se naša zemlja ne bi suočila sa novim sankcijama. Ukoliko budemo napredovali kao što pretpostavljam da hoćemo, neće biti jači sankcija. Ukoliko ne budemo napredovali, onda su mjere i sankcije protiv Bosne i Hercegovine neizbježne. Mnogo jače će nas pogoditi. Ja se nadam da ćemo to zaista izbjeći. Zdravstveni radnici u federaciji održali su polučasovni štrajk upozorenja kako bi upozorili na probleme sa kojim se suočavaju posljednjih mjeseci. Štrajk je održan u vrijeme pauze kako bi na radnim mjestima ostao dovoljan broj zaposlenih koji će osigurati zdravstvenu zaštitu pacijentima. Ovako su zaposleni najvećeg medicinskog centra u Bosni i Hercegovini iskoristili pauzu za doručak. Od vlade očekuju početak pregovora o usklađivanju kolektivnog ugovora u ovoj oblasti, jer strahuju da će, ako istekne zakonski rok, ostati bez njih. Želimo da pokažemo federalnom vladi i federalnom ministarstvu da su oni dužni provesti dio svojih obaveza.
zahtijevaju da se što prije počne sa reformom javnog zdravstvenog sistema u skladu sa principima iz reformske agende, kao i da se prihvati inicijativa federalnog premijera Fadila Novalića i drugih o dodatnom finansiranju zdravstvenog sektora kroz izdvajanje dijela akciza na duhan i alkohol. Mi zahtijevamo da se odmah otpočnu, jer u tim reformama treba vlasnik kapitala, odnosno vlasnik javnih zdravstvenih ustanova, da preuzme dio odgovornosti za te zdravstvene ustanove. Isti zahtjev je od uposlenika kantonalne bolnice Travnik. Korekcija cijene rada u zdravstvenom sistemu nije urađena od 2007. godine. Mi insistiramo kao prvo, posebno mi iz SB kantona, i naši članovi pregovaračkog tima u Sarajevu insistiraju na korekciji cijene rada. Štrajk upozorenja i u Mostaru poručuju da je zdravstveni sektor ugrožen. Mi radimo na najminimalniju satnicu, to jest 2 marke, čak u nekim zdravstvenim ustanovama na nivou naše kantona je satnica 1,90, tako da je to najminimalnija satnica na nivou kantona. Iz vlade federacije tvrde kako se u ovom slučaju radi o preklapanju nadležnosti na federalnom i kantonalnim nivoima. Nisu sigurni da li su uopšte prava adresa za probleme zdravstvenih radnika. Zavisno od stava vlade po novom zakonu o radu, ministarstvo će zajedno sa kantonalnim ministarstvima zdravstva u saglasnost kantonalnih vlada ući u pregovore, s tim da sad i dalje govorimo u budućem vremenu. Zdravstveni radnici su u federalnoj vladi dali rok od 120 dana za razmatranje i postupanje po njihovim zahtjevima s ciljem boljeg položaja zdravstvenih radnika, ali i korisnika zdravstvenih usluga. Štrajk upozorenja održan je i u zdravstvenim ustanovama u Zeničko-Dobojskom kantonu. Kolege iz Zenice imaju detalje. Jasna. Dobar dan iz Zenice. Na poziv nezavisnog sindikata uposlenika u zdravstvu Federacije Bosne i Hercegovine, polusatni štrajk upozorenja organiziran je i u svim zdravstvenim ustanovama u Zeničko-Dobojskom kantonu. Iako podržavaju ove zahtjeve, članovi Federalnog strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije nisu učestvovali u štrajku. Zahtjeve među kojima je u fokusu nastavak pregovora o novom općem kolektivnom ugovoru, a zatim i granskom ugovoru za oblast zdravstva, podržalo je i oko 1000 uposlenih u kantonalnoj bolnici u Zenici. Sindikati uglavnom traže da se poštuje zakon, a sad smo u situaciji da tih zakona možda neće biti ako se ovim tempom krene u pregovore. Mi smo ispoštovali sve ono što je tražila od nas vlada što se tiče zakona o radu, odnosno pravilnika o radu, no međutim vlada je tu zakočila neke stvari. Iako podržavaju ove zahtjeve, članovi Federalnog strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije nisu učestvovali u štrajku. Nisu bili, tvrde predstavnici upravnog odbora tog sindikata, uključeni u organizaciju štrajka, niti su konsultovani pri definiranju zahtjeva. Kao sindikalac ja podržavam svaki vid sindikalne borbe i nadam se da će u naredno vrijeme, koje će biti jako burno vezano za donošenje novih kolektivnih ugovora, toga biti sve više. Predstavnici nezavisnog sindikata uposlenika u zdravstvu i strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije ranije su na nivou federacije potpisali protokol o zajedničkom nastupu u pregovorima o kolektivnim ugovorima. Sudeći prema trenutnoj situaciji, te koordinacije neće biti. Djeluje aktivno, znači Federalni sindikat doktora medicine i stomatologije. Svaka odluka koja se tiče budućeg nekog standarda, načina rada, uslova rada doktora medicine i stomatologije sigurno neće proći bez našeg učešća. Dinamika donošenja novih dokumenata definirana je novim zakonom o radu, upozoravaju iz oba sindikata. Iako nisu podržali njegovo donošenje, poštuju novi zakon o radu i upravo zato insistiraju da i vlada kao predlagač poštuje utvrđene rokove. Toliko o vijestima iz Zeničko-Dobojskog kantona. Vidimo se ponovo u srijedu. Doviđenja. Jasna, hvala i doviđenja. I u nastavku ćemo o štrajku zdravstvenih radnika. Idemo do kolega u Bihaću. Aida. Dobar dan iz Bihaća. Polusatnim okupljanjem u vrijeme pauze za doručak zaposleni u kantonalnoj bolnici u Bihaću priključili su se štrajku upozorenja koji je danas održan u većini zdravstvenih ustanova u Federaciji. Nezavisni strukovni sindikat zaposlenih u zdravstvu Federacije traži usklađivanje kolektivnog ugovora sa novim zakonom o radu, dodatno finansiranje zdravstvenog sektora te reformu javnog zdravstva. Zahtjevima kolega u Federaciji BiH pridružili su se i zaposleni u zdravstvu Unsko-sanskog kantona. Prije sveg traže usklađivanje kolektivnog ugovora s novim zakonom o radu. Donosim novog zakona o radu, kolektivni ugovor se mora donijeti novi, granski kolektivni ugovor u roku 120 dana. Ako se donese u roku 120 dana, on ide van snage,
i onda smo mi bez kolektivnog ugovora, što znači smo mi bez pravilnika o platama, o radu i svega onoga što jedan kolektivni ugovor nosi. Novi zakon o radu sindikati nisu poduprli, ali ga poštuju kao i propisane rokove. Na potezu je federalna vlada. Svi će biti pogođeni ako ne dođe do nekih pregovora koji trebaju već početi. Trebali su početi, nisu. Očekujemo, imamo neke informacije da bi trebalo doći do pregovora u skorije vrijeme. Sindikati podupiru inicijativu federalnog premijera Fadila Novalića o dodatnom financiranju zdravstvenog sektora, te traže usuglašavanje organizacije javnog zdravstva s reformskom agendom. Sigurno da treba dosta tih stvari, nečekaj će baš nekakvu reformu zdravstva, sigurno da se mogu dosta stvari urediti. Od same sadce koja je najniža u svim djelostima u Federaciji BiH. A uz sve istaknute zahtjeve posebno je iskazano nezadovoljstvo što se do svakog rješenja u pravilu mora dolaziti štrajkom. A granični prijelazi odavno služe kao polazišta mnogih koji u džepovima nose kartu u jednom smjeru. Da li je način da se taj trend zaustavi odluka vlade Unsko-sanskog kantona kojom će subvencioniranje ishrane i boravka studenata u studentskim domovima izvan kantona biti podložno strožim kriterijima? Ali to znači i prekid subvencioniranja za 16 studenata iz ovog kantona. S jedne strane, kolone nezaposlenih visoko obrazovanih ljudi na listama Biroa za zapošljavanje u Unsko-sanskom kantonu, a s druge nedostatak ljekara, stomatologa, farmaceuta. To je jedan od razloga zbog kojeg je kantonalna vlada donijela odluku o subvencioniranju onih studenata koji će po završetku studija nadoknaditi potrebe za deficitarnim zanimanjima u Krajini. Nije cilj primarni ovdje da se ostvari ušteda, jer na takvim stvarima ne mogu se ostvariti značajne uštede. Dakle, cilj je da stimuliramo studente da studiraju na onim fakultetima kojih nema na Unsko-sanskom kantonu, a deficitarni smo s tim kadrom. Armin Milak, predsjednik Udruženja studenata Studentskog centra Sarajevo, negoduje, te ističe da nije vođeno računa o ujednačenosti studentskih programa, a prekidom subvencioniranja direktno je ugrožen nastavak studiranja 16 krajiških studenata. Koji su pogođeni sramnom odlukom iste te vlade, kojima se uskraćuje subvencija za one studente čiji matični fakulteti postoje na univerzitetu Bihaću, to su mašinski, pravni i ekonomski fakultet. To u prvom redu nisu isto rangirani fakulteti. Da li je odluka vlade ispravna? Da li bi mogla doživjeti izmjene kako bi obje strane bile zadovoljne? Otvorena su pitanja. A da li iko može garantovati da će deficitarni kadrovi po završetku studija se i vratiti kući? Za danas toliko iz Bihaća. Lijep pozdrav. Aida, hvala i doviđenja. 50 radnika tvornice transportnih uređaja mirnom šetnjom ulicama Tuzle upozorilo je na tešku materijalnu situaciju u kojoj se nalaze. Već 10 mjeseci nemaju posla, a firma je u predstečajnom postupku. Ogorčeni su zbog odnosa vlasti prema njima, posebno kada je u pitanju uvezivanje radnog staža. Izglasali danas da idemo pred skupštinu. Jeste izglasali? Ja živim od majčine penzije, nažalost, sa 37 godina radnog staža i mnogi ovi radnici isto tako. Teška situacija. Ljudi imaju djecu, škola, sve to teško, ali dokle ćemo ovako izdržati mirno i dokle ćemo svoći čuvati i ne dati pred vladu, vidit ćemo. A nadležni su već mjesecima gluhi na njihove vapaje za pomoć, kao i zahtjeve za uvezivanje radnog staža prije pokretanja stečajnog postupka. Ja sam razgovarao sa predsjednikom skupštine i molio ga da radnike koji nisu primili 10 mjeseci da im se ista dani da mogu preživljavati ovo. Međutim, on s tim nema sluha. Zašto nema sluha? Zato što ima 5.000 i 6.000 maraka platu. Kad sam ga pitao šta je za staž, on nema. U narednom periodu, ako se otvori stečaj, onda tu, ja mislim da su radnici negdje u petom isplatnom redu kada je u pitanju povezivanje radnog staža i stvorene obaveze prema radnicima. Povjerenje u vladu i skupštinu Tuzlanskog kantona radnici TTU-a su davno izgubili, ali ne i snagu da se bore za svoja radnička prava. Poručili su od sa današnje protestne šetnje i najavili ponovno okupljanje za naredni ponedjeljak.
Sporazum o realizaciji programa sufinansiranja samozapošljavanja i zapošljavanja oblasti poljoprivrede u 2015. godini potpisali su federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva i direktor Federalnog zavoda za zapošljavanje. Ovim se želi pružiti nova šansa poljoprivrednim proizvođačima. Sporazum koji su potpisali predstavnici Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva i Federalnog zavoda za zapošljavanje trajnog je karaktera i predstavlja institucionalnu podršku poljoprivrednom poduzetništvu. Za prvi javni poziv na raspolaganju iznos od 3 milijuna maraka, a u narednom periodu će zasigurno biti osigurano i još više sredstava. Ovo je prilika da poljoprivrednim gazdinstvima damo šansu da registruju obrt i na taj način da krenemo u fazu otvaranja radnih mjesta u oblasti poljoprivrede. Kriteriji za one koji se žele prijaviti na ovaj program, nakon što javni poziv bude upućen, su da osoba koja aplicira bude registrirana u evidenciji nezaposlenih u Federaciji BiH, te da je upisana u Registar poljoprivrednih gazdinstava i Registar klijenata Federacije BiH. Svi oni koji se bave poljoprivredom i ispunjavaju ove uslove su dobro došli u ovaj program. Dobro došli i bit će podržani, znači, i kroz program i kroz budžet i one mjere koje ćemo raditi u narednom periodu. A kada je u pitanju siva ekonomija i rad na crno, prema posljednjim analizama koje su provodili domaći ekonomski stručnjaci, istaknuto je kako se čak 30% te statistike odnosi na oblast poljoprivrede. Ove aktivnosti ujedno su i borba protiv rada na crno u ovoj oblasti, a ujedno i vjetar u leđa vlasnicima poljoprivrednih gazdinstava, koji namjeravaju registrirati vlastiti poljoprivredni obrt. Vlast u Hercegovačko-neretvanskom kantonu bavi se sama sobom, a ne pregovorima o programskim pitanjima i načinu poboljšanja kvaliteta života. Tako je pokazala analiza Centra civilnih inicijativa kada je riječ o radu vlasti u ovom kantonu. U 4 mjeseca tekuće godine Skupština Hercegovačko-neretvanskog kantona nije održala niti jednu sjednicu, a i na onim održanim radilo se malo, rezultati su monitoringa. Skupština HNŽ-a je u promatranom razdoblju realizirala tek 28 različitih mjera, što je manje od broja mjera koje je Skupština Sarajevske županije realizirala na samo jednoj svojoj sjednici u lipnju za svega 5 sati rada. Tijelo kojem je osnovni cilj stvaranje zakonodavnog okvira za normalno funkcionisanje zajednice, u 9 je mjeseci usvojilo svega 3 zakona i jedan prihvatilo u nacrtu. Oni ključni, poput zakona o radu ili o socijalnoj zaštiti, ostali su u ladicama, baš kao i planirane tematske analize. Na kojima se trebale temeljiti 4 tematske sjednice. Niti jedna analiza nije razmatrana, što znači da nijedna od planiranih tematskih sjednica nije ni održana. Bolju statistiku, kažu, u CCI-u nema ni vlada HNK. Bavila se isključivo najnužnijim pitanjima poput koeficijenata za obračun plata. Bila je doduše u tehničkom mandatu, jer je nova imenovana tek krajem septembra. Svo vrijeme dok su se stranke pokušale dogovoriti oko izvršne vlasti i formiranja iste, Skupština je pasivno pratila rad sa strane, a vlada u tehničkom mandatu u zadnjem kvartalu održala svega 2 sjednice. Skupština i vlada u tehničkom mandatu nisu sarađivale. To opredjeljenje da se bave tehničkim umjesto krucijalnim pitanjima, zaključuju u centrima civilnih inicijativa, je zbunjujuće. Jer okosnicu i nove i vlade u tehničkom mandatu činile su HDZ i SDA, iste one stranke koje i u Skupštini imaju većinu. Navršene su 22 godine od akcije Trebević 2, koja je za cilj imala obračun sa zločinom i kriminalom u redovima Armije Republike Bosne i Hercegovine. Glavna meta te akcije bio je komandant 10. brdske brigade Mušan Topalović Caco, koji je u noći nakon hapšenja i ubijen. Iako se nikad nije našao pred sudom, smatra se odgovornim za ubistva više desetina Sarajlija nebošnjačke nacionalnosti, čija su tijela bačena u jamu Kazani u podnožju Trebevića. Polaganjem cvijeća i učenjem fatihe obilježeno je stradanje 14 pripadnika armije i policije Republike Bosne i Hercegovine koji su prije 22 godine izgubili živote u akciji Trebević 2. Oni su trebali uhapsiti komandanta 10. brdske brigade Mušana Topalovića Cacu, a likvidirani su na ulazu u komandu 10. brdske brigade. Za njihovu smrt niko nikada nije odgovarao. 11 zlatnih ljiljana koji su dali svoje živote i za ovaj grad i za Bosnu i Hercegovinu da nema niko potrebe da dođe da obilježi i taj dan, tu godišnjicu smrti, osim nas, roditelja. Ta pogibija je produkt naše politike, naše neispravne politike,
naših ciljeva koji su bili jasni samo onima koji su ih zacrtali, jel? Rezultat politike i činjenica da ni Cacine žrtve koje su skončale na kazanima nikada nisu dobili spomen obilježje. Ipak, za razliku od prije nekoliko godina, ovo mjesto posjećuju aktualni političari. Na kazanima su cvijeće položili gradonačelnik Sarajeva Ivo Komšić i potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović. Ja ću tokom svog mandata svakako nastaviti da insistiram na tome i već sam razgovarao sa gradonačelnikom gospodinom Ivom Komšićem, imamo zajednički stav da to treba uraditi što je moguće prije i to je najmanje što grad Sarajevo može da uradi prema u smislu obilježavanja mjesta stradanja naših sugrađana. U ovoj godini je teško jer mi su evo već sada pri kraju, ali u narednoj godini barem bi trebali u ove formalnosti sve završiti da se onda može početi ovdje graditi, da se može uraditi pristupni put. Do sada iz jame Kazanik humirano 29 osoba, a tačan broj žrtava još nije utvrđen. Borba protiv stigmatizacije osoba s duševnim problemima mora biti prioritet zdravstvenog sistema bilo koje zemlje, pa tako i naše. Nažalost, naša zemlja pri vrhu je skali kada je riječ o stresu i korištenju antidepresiva. O ovoj temi razgovarano je u Mostaru. Prema nekim podacima, u našoj zemlji je u prošloj godini za antidepresive i tablete za smirenje potrošeno oko 17 milijuna maraka. To su porazne činjenice, ali stručnjaci kažu ne čude. Učestalost mentalnih poremećaja kod nas je puno veća nego u stabilnim društvima i to za čak 50%, zahvaljujući ratnoj i postratnoj traumatizaciji i beznađu. Odmah posle rata, to je jedan od prvih projekata koji je išao u Bosni i Hercegovini, bio projekt mentalnog zdravlja, kad sam ja bio zbunjen, šta se ovo, neko je drugi prepoznao što nas čeka. Upravo je depresija bolest koja će, upozorio je dr. Norman Sartorius, u sljedećih 20 godina biti broj 2 na listi izvora onesposobljenja u svijetu. Stoga borba protiv stigme i predrasuda treba biti prioritet zdravstvenog sustava. To već je oznaka na neki način da smo zamijenili tog čovjeka koji se zove, ne znam kako se zove, umjesto da je on neki čovjek koji postoji, on je naput postao samo bolest koja šeće gradu. Stigma postoji u svim europskim zemljama, ali se u nekima, poput Velike Britanije, ulažu velika sredstva kako bi se smanjila. Borba treba biti svakodnevni posao, a ne kampanja koja traje jedan dan, poručio je dr. Sartorius. No raduje činjenica da je naša zemlja lider u jugoistočnoj Europi kada je riječ o promociji mentalnog zdravlja. Kantonalna bolnica Fra Mihovil Sučić u Livnu uz pomoć kantonalne vlade te vlade Hrvatske obnavlja i oprema odjele te fasadu i krovne konstrukcije bolničkih objekata. Završeni su radovi na obnovi zgrade internog i dječjeg odjela. Lijepo vrijeme pogodovalo je pravodobnom izvođenju radova, ali i održavanju skromne svečanosti pred zgradom internog i dječjeg odjela koja je derutnu fasadu i krov zamijenila novim ruhom. Uz ranije obnovljenu unutrašnjost konačno su se stekli normalni uvjeti za rad. A također pacijentima da mogu imati adekvatno liječenje. Vi ne možete spavati i biti u jednoj prostoriji u sobi na odjelu gdje morate imati po sebe dva lavora za skupljanje vode. Gdje smo grijali zrak praktički vanka. Vlada Republike Hrvatske već godinama pomaže, znači veliki je broj projekata u kojima sudjelujemo. Samo ovaj projekt je 900 tisuća kuna, to je negdje oko 220 tisuća, 225 tisuća maraka. Mi smo već kandidirali, odnosno aplicirali sa projektom evo, zgrade koju smo sad obišli neuropsijatrije, koja je isto tako u jednom sličnom stanju kao što je bila ova zgrada, gdje se najbolje vidi na ovim panovima koji su tu postavljeni. Obećanja da će ući u projekte za narednu godinu ima, a ranije Vlada Republike Hrvatske uz sudjelovanje županijske vlasti potpomogla obnovu ginekologije i rodilišta, nabavku ultrazvuka i liftova, te prošle godine izgradnju i opremanje kirurškog bloka. U nastavku prognoza vremena. Sutra će u Bosni i Hercegovini biti pretežno vedro vrijeme. U Bosni po kotlinama bit će magle. U sjevernim i istočnim područjima moguća je i dugotrajna magla. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 6, na jugu do 12. Najviša dnevna od 12 do 18, na jugu do 23 stepena. U srijedu sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U četvrtak na oblačenje sa zapada. Kiša se očekuje u krajini i zapadnim područjima Bosne, lokalno i u centralnim područjima. Padavine neće biti obilne. Gledali ste Federaciju danas. Hvala što ste bili s nama i doviđenja.